Ovaj hadis koga je spomenuo ovdje autor u knjizi, njega je zabilježio Ebu Jala u svojem usnedu. Od Sejda ibn Zejda i Omara ibn Khattaba radijallahu anhu, kaže, pitali smo poslanika sallallahu alejhi ve selleme o Zejdu ibn Amru, pa je rekao, kaže, on će biti proživljen sam kao ummet. Biće proživljen sam, i ovaj lanac ima, i ovaj hadis ima dobar lanac prenosilaca. Da će biti sam proživljen, možete misliti tu odliku. Ummeti dolaze jedan po jedan, on je sam zasebno, on je institucija. Radijallahu ta'ala anhu wa ardahu. I došlo je kod imama ibn Asakir u njegovoj povijesti. Njegovoj velikoj povijesti. Sa dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik sa osanem rekao, ušao sam u džennet i kaže, vidio sam dva džennetska prevoja, dva stepena koja pripadaju Zejdu ibn Amru. Zejd ibn Amr je bio u Mekki. Pa je vidio šta se dešava. Pa je krenuo u Šam. Krenuo je u zemlju ilma i nauke. U Mekki nije bilo znanja. U Mekki su bili pagani, kipovi. Imaš kipa i jedi šuti. Ne pitaj ništa, nema znanja, nema ništa. Ima kip i kipu se klanjaš i tu se počinje i tu se završava. U Šamu su bili kršćanski, bili jevrejski učenjaci. Bilo je znači znanja. Pa je krenuo u Šam i sreo jevrejskog učenjaka. Kaže, de obavijesti me, kaže, molim te, kaže, u vašoj vjeri. Kaže, ne bi li je slijedio? Ja sam došao da tražim istinu. Pa mu kaže ovaj jevrejski učenjak, ti, kaže, nećeš slijediti našu vjeru, a da te ne zadesi nešto da Allahove srdžbe. Ti možeš biti jevrej, ehlan o sehlan, ali morate zadesiti nešto od Allahove srdžbe. Kaže, Boga mi, upravo sam, kaže, zbog toga došao ovdje, bježeći od Allahove srdžbe. A ti mi nudiš Allahu srdžbu, kaže, ja neću. Imaš ti što drugo da mi ponudiš? Kaže, ne znam ti ništa drugo nego da budeš vjere Ibrahimove, da budeš hanif. Illa en tekune hanifen. Da budeš čisti monoteist. Kaže, šta je to hanif? Nikad on čuo nije za to. Kaže, to je čista Ibrahimova vjera. Nije bio jevrej i nije bio kršćanin, nego je, kaže, samo Allaha obožavao i njemu se klanjao. Dobro, kaže. Pa je sreo kršćanskog učenjaka. Kaže, imaš li nešto da mi ponudiš? Tražim vjeru da slijedim. Želim Allahovo zadovoljstvo. Kaže, možeš, kaže, biti kršćanin. Lijepo, ali kaže, nećeš proći da te ne zadesi nešto da Allahovog prokletstva. Moraš biti bal malkice proklet. Pa mu kaže, ja sam upravo toga pobjegao. Ja bježim od Allahovog prokletstva. Imaš li ti, kaže, nešto drugo da mi ponudiš? Kaže, la edri illa entekune hanifen. Ne znam, kaže, nego da budeš hanif. Šta je hanif? Kaže, isto mu odgovori što je odgovorio jevrijski učenjak. Pa se okrenuo i digao ruke, kaže, Allahu dragi, kaže, ja se tebi predajem, kaže, i svjedočim da sam ja na vjeri Ibrahima. Pa je otkupljivao od pagana u Mekki djevojčice koje je htjela da ubijaju. Pa je izdržavao. Hoćeš da ubiješ, daj meni, ja ti platim, daj meni. Pa on izdržavao i bit će proživljen na sudnjem danu kao ummet. Pogledajte koliko dobra djela, koliko ta dosljednost u slijedjenju fitre. Ne govorimo, on ovdje nije došao do objave, nego do fitre, znajući da to nije ispravno, otišao je i slijedio dok nije došao do istine i dok nije došao do haka. I kako onda može ima i opravdanje čovjek pravo da kaže, koji je rođen kao musliman i živio među muslimanima i zna šta je Kur'an i zna šta je sunnet i da to ima među njemu, ima pri njemu, ili može doći do toga i na kraju kaže, nemam dokaza jer nisam znao sliče o tome.